Vozio se Bosanac, Slovenac u vozu. Nakon nekog vremena Bosanac izvadi normalnu jabuku. Slovenac kaže, Bosanac, šta ti je to? Kaže on, pa jabuka. To ti jabuka. Izvadi Slovenac ogromnu jabuku. Kaže, ovo je uslovljena jabuka. Dođe malo vremena, izvadi Bosanac krušku, normalnu krušku. Kaže Slovenac, Bosanac, šta ti je to? Kaže on, kruška. To ti kruška, ovo je u Sloveniji kruška. Izvadi on ogromnu krušketu. Prođe malo vremena, gleda ga Bosanac, nije mu baš pravo. Izvadi Bosanac ogroman paradajz. Kaže Slovenac, Bosanac, što ti je to? Ribi izlevodi. Glasajte za vic sedmice od ponedjeljka do petka. SMS-om pošaljite originalni kod za vrpce. Ukucajte razmak i broj vica. Vic sedmice gledajte u subotu u istom terminu. 5 najsretnijih koji su glasali za izabrani vic osvajaju vrijedne poklone. Pridruži se najboljem klubu.